I danas je nova tema, opšte geografske odlike Australije i Okeanije. Najviši vrh Australije i Okeanije je Wilhelm na delu Nove Gvineje koje pripada Okeaniji. Na ovom ostrvu nalaze se dva planinska vrha sa većom visinom, to su Karsten piramid 4884 metara i Mandala 4760 metara. Australija je najsušniji kontinent na zemlji, 2/3 teritorije Australije prima godišnje u proseku manje od 500 mm padavina, pri tome su najsušniji središnji i zapadni delovi kontinenta, a velike pustinje prostiru se do samih obala Indijskog okeana na zapadu Australije. Najduža reka Australije je reka Darling, koja se sa svojom najdužom sastavnicom duga 3750 km. Sa rekom Mari čini jedinstven sistem koji odvodnjava sedminu teritorije Australije i predstavlja jedan od najvećih rečnih sistema na svetu. Havaji, po geološkoj strukturi i položaju pripadaju Okeaniji, ali po političkoj podeli jedna su od 50 država SAD-a. Vulkan Mauna Kea, koji se nalazi na Havajima, visok je 4205 metara iznad nivoa mora, ali ispod nivoa mora je visok 10.203 metara i onda bi bilo da je Mauna Kea najviša planina na zemlji. Duž severoistočnih obala Australije nalazi se veliki koralni greben, najveći na svetu. Ovaj koralni sistem čini oko 2900 nezavisnih grebena i 900 ostrva, a pruža se na dužini od oko 2500 km. Ova najveća struktura koju grade živi organizmi može se videti iz svemira, a zbog specifičnog živog sveta svrstan je u 7 svetskih čuda prirode. Kartografi su još u 16. veku vođeni logikom da mora postojati i neko kopno na južnoj hemisferi. Na geografskim kartama ucrtavali prostorni kontinent Terra Australis Incognita, to je nepoznata južna zemlja, tako je najmanjem kontinentu ili najvećem ostrvu, kako ga neki danas označavaju, ostao naziv Australija. U ovom delu sveta, pored Australije, nalazi se i Okeanija koji obuhvata veliki broj ostrva i ostrvskih grupa u Tihom okeanu. Istočno od Malajsko-Filipinskog arhipelaga čini je više od 10.000 ostrva u središnjem i južnom delu Tihog okeana, među kojima su najveća Nova Gvineja, severno i južno ostrvo Novog Zelanda i Tasmanija. Ostala ostrva Okeanije podeljena su u 3 grupe. To su Mikronezija, u kojoj spada Guam, Nauru i Kiribati, Melanezija, u kojoj spada Nova Gvineja, Solomonova ostrva, Nova Kaledonija i Vanuatu, i Polinezija, gde spada Tuvalu, Tonga i Samoa. Osim nekih ostrva Mikronezije koje su na severnoj, sva ostala ostrva i Australije se nalaze na južnoj hemisferi. Australiju i Okeaniju odlikuje prirodna izdvojenost od ostalih kontinenta. Najbliži kontinent im je Azija, sa kojim ih povezuje Malajski arhipelag, od Afrike su odvojeni Indijskim, od Amerike Tihim, od Antarktika Južnim okeanom. Australija uglavnom ima slabo razuđene obale, na severu Arnhemova zemlja i poluostrvo York zatvaraju Karpentarijski zaliv, na jugu je Veliki Australijski zaliv, a na jugoistoku jedno veće ostrvo Tasmanija, koje je od kontinentalnog dela Australije odvojeno Bassovim prolazom. Tihookeanska obala Australije je većim delom strma zbog planina u neposrednom zaleđu i veoma slabo razuđena. Između Australije i okolnih ostrva izdvaja se nekoliko ivičnih mora. Ispred severoistočnih obala na dužini od oko 2500 km pruža se veliki koralni greben, najveći koralni greben na svetu. Duž istočnih obala pružaju se velike razvodne planine, ili kako ih još popularno nazivaju australijski kordiljeri. Ove niske i gromadne planine strmo se spuštaju prema obali, a prema unutrašnjosti postepeno preko razgranatog pobrđa. Najviši vrh Mont Košćuško, visok 2228 metara, nalazi se u južnom delu na australijskim Alpima. Sada da pređemo na klimu Australije i Okeanije. Na klimatske odlike Australije i Okeanije od klimatskih faktora u najvećoj meri utiče njihov geografski položaj. Južni povratnik prelazi skoro tačno preko sredine Australije, tako da se severna polovina kontinenta nalazi u žarkom, a južna u umerenom toplotnom pojasu. Položaj u oblasti oko povratnika
utiče da veći deo Australije prima veoma malu količinu padavina u toku godine i ima subtropsku klimu. Oko 1/3 kontinenta prima manje od 250 mm padavina, a još trećina od 250 mm do 500 mm. Najsušniji su središnji i zapadni delovi kontinenta, a prema severu, jugu i istoku količina padavina se povećava. Severni deo Australije je pod uticajem severozapadnog monsuna i prima veliku količinu padavina i do 2000 mm, koje se izlučuju u toku leta na južnoj hemisferi. Istočni priobalni pojas i padine velikih razvojnih planina pod uticajem su pasata koji sa Tihog okeana donose vlažan vazduh i veliku količinu padavina, naročito tokom leta i jeseni. Tu je zastupljena primorsko-okeanska klima. Pošto se izluče padavine u primorskom pojasu, pasat dalje prema zapadu i unutrašnjosti duva kao suv vetar. Krajnji južni delovi Australije pod uticajem su zapadnih vetrova koji donose padavine samo tokom zime, dok su leta suva i žarka. To su oblasti sa sredozemnom klimom. Ostrava Novog Zelanda i Tasmanija su celo godine pod uticajem zapadnih vetrova sa primorsko-okeanskom klimom i padavinama, koje se izlučuju tokom cele godine. Ostrava Okeanije su u žarkom toplotnom pojasu pod uticajem toplih morskih struja i imaju ekvatorsku ili izrazito vlažnu tropsku klimu. I sada pređemo na stanovništvo i naselja. Većinu stanovništva u Australiji i Novom Zelandu čine Evropljani, a na ostalim ostrvima Okeanije je starosedelačko stanovništvo, dok je doseljenika malo. Jedino u državi Fidži, koju čini oko 320 ostrva, od kojih je 150 naseljeno, skoro polovinu stanovnika čine Indijci i pored toga što su tokom 17. veka evropski istraživači dobro proučili obale Australije i Novog Zelanda, interesovanje za naseljavanje nije bilo veliko. Osnivanjem britanske kažnjeničke kolonije 1788. godine počinje naseljavanje Australije. Prvi doseljenici bili su osuđenici na doživotnu robiju, a tek polovinom 19. veka na tlo Australije dolaze prvi slobodni doseljenici. U to vreme započinje i doseljavanje evropskih kolonista na ostrvo Novog Zelanda. Između dva svetska rata u Australiji i Novi Zeland, osim Engleza, Iraca i Škota, doseljava se i veliki broj stanovnika iz južne i srednje Evrope, među njima i Srbi. U drugoj polovini 20. veka većinu doseljenika čine Azijati. Čak 90% stanovnika Australije živi u gradovima. Duž istočnih, jugoistočnih i jugozapadnih obala nastala su brojne gradska naselja. Veliki gradovi svojim izgledom podsjećaju na velike gradove Severne Amerike. Oko modernih poslovnih centara sa visokim zgradama nalaze se stambene četvrti. Najveći gradovi su Sidney 4,6 miliona stanovnika, Melbourne 4,2 miliona stanovnika, Brisbane 2,1 miliona stanovnika, Adelaide 1,2 miliona stanovnika, a na jugozapadnoj obali, Perth sa 1,8 miliona stanovnika i glavni grad Australije, Canberra sa 368.000 stanovnika, smešten je na visoravni australijskih Alpa u podnožju vrha Mont Košćuško.